Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Pismo koje su poslanici i delegati iz Republike Srpske u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine uputili Američkom senatu i Kongresu, te poslanicima u Evropskom parlamentu, ima težinu i zato ga političari iz Sarajeva komentarišu, rekao je predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković. Najveći problem Bosne i Hercegovine je upravo u činjenici što predstavnici bošnjačkog naroda misle da je samo istina ono što oni govore i rade, ali stanje na terenu nije tako, istakao je Višković. Ističe da pismo predstavlja pokušaj da istina dođe do svih ljudi koji na neki način donose odluke. Nisu svi Amerikanci kao Murphy, niti su svi Amerikanci isti. Ima i tamo ljudi koji drugačije razmišljaju. Ima ljudi koji možda donose odluke na osnovu nekog izvještaja ili tuđeg mišljenja, a koje ne odgovara stvarnom stanju, istakao je Višković. Kaže da zato Republika Srpska upućuje i svoj izvještaj Savetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija, kako bi svi bili upoznati sa činjenicama. Moram reći, bez obzira da li se neko usaglasio ili ne, da je taj izvještaj napravio u zadnje vrijeme dosta efekta, u smislu da mnogi imaju priliku da se upoznaju sa činjenicama. Zato je otišlo i ovo pismo i ići će na druge adrese, naveo je premijer Srpske. Podsjetimo, u pismu koje su srpski predstavnici uputili, navedeno je između ostalog da Bosna i Hercegovina može biti dio Evropske unije uprkos turbulencijama, ali da u Bosni i Hercegovini postoji islamski radikalizam, što najviše zasmetalo Bošnjacima. Predstavnici Republike Srpske naveli su i da strane diplomate nastavljaju da krše svoju obavezu prema Bečkoj konvenciji o diplomatskim odnosima, da se ne miješaju u unutrašnje stvari zemlje domaćina. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Siniša Karan rekao je da su nadležni republički organi registrovali više od 100 paradžemata koje kontrolišu i intenzivno prate u vezi sa problematikom ekstremizma i terorizma, u vezi sa razvijanjem ekstremnog vehabijskog radikalizma, kao i povratnicima sa određenih stranih ratišta. Komentarišući to što su predstavnici Republike Srpske u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine uputili pismo Američkom senatu i Kongresu u kojem su naveli da je Bosna i Hercegovina već dugo utočište radikalnih islamista i da nacionalističke politike najvećih bošnjačkih stranaka potvrđuju namjeru da Bosnom i Hercegovinom vladaju bez Srba i Hrvata. Karan je rekao da je resorno ministarstvo još prije 9 godina formiralo posebnu upravu za praćenje i borbu protiv ekstremizma i terorizma. Karan smatra da će i Narodna skupština Republike Srpske možda uskoro raspravljati o ovom pitanju, te da će tom prilikom svi građani dobiti tačne informacije. Radovi na brzoj saobraćajnici Slijepčević-Badovinci počeli su punom parom, a time i bolje saobraćajno povezivanje Republike Srpske i Srbije. Ova saobraćajnica dužine je 15,3 km, nastavak je brze saobraćajnice od Šapca do Loznice, koja se gradi i biće završena do kraja naredne godine. Tako će se brzim saobraćajnicama povezati dva granična prelaza između Srbije i Bosne i Hercegovine, Šepak i Pavlovića most, što praktično znači da će se uskoro iz Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine, do Srbije i Srpske prestonice stizati u rekordnom roku. Izvođač radova i na ovoj autodionici autoputa Šabac-Loznica bit će azerbejdžanska kompanija Azivrit, sa kojim je ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije Goran Vesić nedavno potpisao ugovor za izgradnju. U preventivnoj kampanji protiv vršnjačkog nasilja policijski službenici policijske stanice Kozarska Dubica danas su učenicima osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić održali predavanje o ovoj temi. Prilog donosi Milena Radmanović. U okviru kampanje Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske Budi Sigma, zaustavi, prijavi vršnjačko nasilje, policijski službenici policijske stanice Kozarska Dubica su danas održali edukativno predavanje za učenike 8. razreda osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić. Predavanja imaju za cilj upoznavanje učenika sa pojmom vršnjačkog nasilja, načinima ispoljavanja nasilja među djecom i mladima, posljedicama koje ostavlja na žrtve, kao i sa procedurama šta uraditi u slučajima da neko postane žrtva nasilja, kazao je Vladimir Ručnov, zamjenik komandira policijske stanice Kozarska Dubica. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske sprovodi preventivnu kampanju, znači stop vršnjačkom nasilju,
povodom čega je policijska stanica Kozarska Dubica uzela aktivno učešće u sprovođenju ove kampanje i danas ćemo održati tematsko predavanje na ovu temu s akcentom na žrtve vršnjačkog nasilja i zakonsku regulativu koja definiše ovu materiju. Mi smo već i u prethodnom periodu stvarali produktivnu saradnju sa svim vaspitno-obrazovnim ustanovama koje egzistiraju na staničnom području policijske stanice Kozarska Dubica, a sve u cilju predupređenja i sprečavanja vršenja vršnjačkog nasilja i to će nam biti prioritet i apostrofi u budućem radu. Inače, policijski službenici su ujedno i članovi multisektorskih timova koje funkcionišu već duži vremenski period i mislim da na takav način dajemo pun doprinos sprečavanju svih oblika vršnjačkog nasilja. Učenici 8. razreda osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić danas će biti obuhvaćeni ovim tematskim predavanjem i mislim da će i to biti jedan od modaliteta za svođenje na minimum ove negativne društvene pojave. Imate li podatke kada je u pitanju Kozarska Dubica, ima li vršnjačkog nasilja u kojem obimu? Pa to su u suštini vrlo minimalne situacije. U svim tim varijacijama koje su se pojavljivali mi smo ostvarivali kontakte sa nadležnim tužilaštvom. Prosleđivani su izvještaj o preduzetim merama i radnjama, s tim da u ovom trenutku nije bilo težih posljedica u toj kategoriji od prvenstveno učeničke populacije. Ističući značaj ovakvog vida edukacije, psiholog u osnovnoj školi Vuk Stefanović Karadžić Mihajla Novaković je kazala da svaki vid prevencije ima efekta, da se pokazalo da su djeca prijemčiva i da rado slušaju predavanja. Veliki dio našeg rada službe pedagoško-psihološke u školi se stavlja akcenat na prevenciju bilo oblika nasilja, bilo nekih drugih disfunkcionalnih oblika ponašanja. Jer ovo što kažu, bolje se baviti prevencijom nego liječiti posljedice. Mi u okviru našeg grada imamo tim Briga o djeci, koji članovi su predstavnici MUP-a i Doma zdravlja i našeg centra za socijalni rad. U okviru tog tima mi pravimo godišnji plan predavanja radionica za učenike, gdje svako iz svog spektra nadležnosti svoje može neke interesantne teme učenicima predočiti koje su aktuelne i koje imaju od nekog značaja. Pokazalo se da djeca su prijemčiva na te stvari. Rado slušaju i mislim da uvijek ima efekta. Svaki vid prevencije ne može biti na štetu djeci. Današnje predavanje na temu vršnjačkog nasilja u osnovnoj školi Vuk Stefanović Karadžić slušala su 54 učenika 8. razreda. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske će i ove godine nizom aktivnosti obilježiti svoju krsnu slavu Aranđelov dan. U policijskoj stanici Kozarska Dubica će sutra za osnovce organizovati dan otvorenih vrata, ugostit će 34 prvaka osnovne škole Sveti Sava. Pridružit će se kolegama policijske uprave Prijedor u akciji dobrovoljnog davanja krvi u srijedu 15. novembra, a istog dana u policijskoj stanici Kozarska Dubica organizovati prijem za predstavnike opštinskih institucija i organizacija. U petak 17. novembra učestvovaće u tradicionalnom turniru malom fudbalu koji se ove godine organizuje u Novom Gradu. Na dan praznika policijski službenici policijske stanice Kozarska Dubica odaće počast poginulim pripadnicima policije i zapaliti svijeće ispred spomen ploče sa imenima 11 poginulih policajaca u otadžbinskom ratu. U emisiji Razgovor s povodom razgovarali smo sa Milanom Ljepojevićem, priređivačem knjiga sa govorima predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Osim dijela sa govorima Milorada Dodika, političara za kojeg Ljepojević kaže da je čuvar srpske i srpskog naroda, ovaj autor bavi se i istraživanjem zločina i genocida nad srpskim narodom počinjenim u Drugom svjetskom ratu. Kaže da je svaki milimetar naše zemlje natopen krvlju i da se ne smije dozvoliti zemljama Zapada da prekrajaju našu istoriju i minimalizuju žrtve. Ljepojević je u Kozarskoj Dubici promovisao sabrana djela Milorada Dodika, kao i knjigu Zavit, koja sadrži političke poruke predsjednika iz kampanje 2022. godine i sa političkih tribina u Beogradu. Riječi i djela Dodika, zašto se zalaže i šta Srpska želi u budućnosti, zahvaljujući Ljepojeviću, bit će sačuvano za buduće generacije. Emisija Razgovor s povodom je na našem TV kanalu nakon emisije Novosti.
U Republici Srpskoj za 9 mjeseci ove godine kontrolisano je 8.289 radnika, od kojih 185 nije imalo zaključen ugovor o radu i prijavu na obavezne vidove osiguranja, zbog čega su poslodavcima izrečene kazne od oko 295.000 maraka, rečeno je Srni u Republičkom inspektoratu. Na osnovu dostupnih podataka o rezultatima izvršenih kontrola u prethodnim godinama, evidentno je da se broj radnika na crno smanjuje, ali je i dalje prisutan. Suzbijanje rada na crno i sive ekonomije kontinuirano je u fokusu djelovanja Inspektorata Republike Srpske, istakli su u ovoj instituciji. Oni su pojasnili da se angažovanje radnika na crno najčešće konstatuje u oblastima ugostiteljstva, trgovine, eksploatacije, prerade drveta te uslužnim djelatnostima. U odnosu na prethodne godine uočeno je smanjenje rada na crno u oblasti građevinarstva, što se, kako kažu, može povezati sa nedostatkom stručne radne snage u ovoj djelatnosti. Dvodnevnom akcijom besplatnog mjerenja šećera u krvi za sve zainteresovane građane i podjelom aparata za mjerenje šećera oboljelim od dijabetesa, Udruženje dijabetičara Lotus i ove godine će obilježiti Svjetski dan borbe protiv dijabetesa 14. novembar. Akcija će biti provedena sutra 14. i u srijedu 15. novembra od 10 do 16 časova u prostorijama udruženja u ulici Vojvode Putnika broj 27. S tim da će prvog dana akcije preglede pacijenata obavljati dr. Daniel Đekić, endokrinolog, dijabetolog sa Univerzitetskog kliničkog centra Banja Luka. Cilj ove akcije i inače našeg udruženja je pružanje pomoći oboljelima, ali i zdravim licima u prevenciji, te liječenju i unapređenju dijabetološke zaštite, kazao je Rade Kresac, predsjednik udruženja dijabetičara Lotus, koje je u Kozarskoj Dubici aktivno od 2021. godine. On je pozvao sugrađane da se odazovu ove akcije, a oboljele da se, ako već nisu, učlane u udruženje, kako bi što uspješnije savladali probleme koje ova bolest donosi. Iz Uprave za indirektno porezivanje važno upozorenje za sve one koji do kraja godine dolaze u Bosnu i Hercegovinu iz inostranstva. U periodu kada predstoji pojačan dolazak građana Bosne i Hercegovine iz inostranstva, kao i pojačan ulazak stranaca u Bosnu i Hercegovinu, carinski službenici provodit će detaljne kontrole autobusa i putničkih motornih vozila koji ulaze u naše carinsko područje. Iz uprave podsjećaju građane da prilikom ulaska u carinsko područje Bosne i Hercegovine sa sobom mogu uniti stvari u svom ličnom prtljagu u vrijednosti do 600 maraka bez plaćanja uvoznih dadžbina. Sve što prelazi ovu vrijednost mora biti prijavljeno carinskoj službi za uvozno carinjenje. Detaljnije kontrole putnika nastavit će se do kraja kalendarske godine. Ujedno pozivaju građane da svaki oblik utaje carine, PDV-a ili nelegalnu prodaju akciznih proizvoda prijave na otvorenu liniju 080-02-0607. Svi pozivi su besplatni i potpuno anonimni. Slijede servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć ljekara zatražilo 35 lica. Temperatura vazduha u našem gradu danas je iznosila 17 stepeni Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 68%. Fudbaleri i borca su u protekle subote u utakmici 15. kola prve MT Lige Republike Srpske sa 1:0 na domaćem terenu savladali ekipu Laktaša. Jedini pogodak na utakmici postigao je u 7. minuti susreta Vlado Koprivica. U narednom kolu dubički fudbaleri gostuju kod banjalučkog BSK. Na juče održanom 23. međunarodnom turniru Doboj Open učestvovala su 4 takmičara dubičkog Nešpolja, uzrasta do 11 godina, koji su osvojili 3 medalje, 1 srebrnu i 2 bronzane. Pod trenerskim vođstvom Marinka Gvozdena, koja je nosila crnog pojasa 6. dan, srebrnu medalju osvojio Aleksandar Trkulja, a bronzanom su se okitili Barbara Balaban i Mihajlo Vrebac. Turnir u Doboju okupio je 565 takmičara iz 47 klubova iz Srbije, Slovenije, Hrvatske, Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. I bilo su to novosti, poštovani gledalci. Hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program.